Nee, wir brauchen nur das. Wir haben auch gleich ein Zettel. Je doktor Dušan Gligorović, on je u Beogradu, doći će u sredu za otvaranje. Ja sam preuzeo ulogu od njih, samo da vas provedete da vidite koliko čemu se radi, šta se radi, šta će se raditi u dvema poliklinikama, Deomed grupe, Deomed dijagnostike i Deomed hirurgije. Znači, trenutno smo u prizemlju gde je Deomed dijagnostika, znači koja ima laboratoriju, radiologiju i opšte se opisno šalju u druge centre, u Niš ili Beograd, radit će se upravo ovdje i većina pacijenta će svoje analize moći da dobije u ovoj laboratoriji za pola sata. Ljubica može tačno da nam kaže šta bi, na šta smo obratili pažnju. Analize koje se obično smatraju hitnima, koje u sredu realnih zakonskih uvećanja se ne mogu raditi u državnom zdravstvu, radit će se ovdje sa idejom da pacijenti dobiju rezultate vršenima vremenom. Sa ono što je pacijentima treba, bude urađeno ovdje i u kratkom roku. Znači, krećemo od laboratorije? Znači, ovo je, da, tamo je hematološki biohemosinalizator, a ovo što je i za Jocu, u stvari je vide se aparat za viruse i to je ono što ćemo mi imati, što nisam siguran da imaju u laboratoriji virus. Znači, postoji indikacija da se traže antitela IgG i IgM, za pola sada će dobiti ne za dan ili za dan. Pa to je odlično. Tako, čim dobijemo odgovarajuće... A mikrobiološke analize i ovice? Čim dobijemo, ostvarimo zakonske preduslove za to? Mikrobiološke analize ćemo raditi sa drugim kućama. Dakle, sve će se ovdje uzimati, radit će se mikrobiološke analize, ali zbog nedostataka mikrobiologa na tržištu... Samo da znate, vi na tržištu učin nemate mikrobiologa. Učin ne postoji, tako da u stvari to mora da preuzme neko koji ima mikrobiologa. Ovdje će biti ultrazvučna dijagnostika, radit će lekari koji... Lekar koji će biti zapušten ovdje je dr. Mil Ivanov, dr. Dimitar Ivanov, dugogodišnji radiolog u radiologiji Inače Pirot, a konsultanti će biti radiolozi iz Niša i iz... Magnetna rezonanca je, tu je ono što je najavljeno, ovaj aparat Siemensova nova magnetna rezonanca, 1,5 Tesle sa softverskim mogućnostima za, da kažem, mnogobrojne preglede. Neće se raditi magneti srca, zato što u startu razmišljamo da li postoji uopšte indikacija, da li postoji isplativost za magnet srca, obzirom da nemamo ni kadar koji u Pirotu zna da čita magnete srca, ali van toga će praktično svi pregledi da se radi. Dakle, spisak svih usluga može i tamo raditi da pokaže, tamo su negdje na putu, dobit će i budući pacijenti, odnosno korisnici naših usluga. Već od ponedjeljka će biti sajt i zakazivanje pacijenata, dakle od utorka ili srede će krenuti rad sa pacijentom. Pirot nema magnetnu rezonancu generalno, ali eto mi smo se trudili da nabavimo jedan ovakav novi uređaj koji pruža vrhunski kvalitet slike. Treba obzirom da dobar broj pacijenata već posećuje privatne poliklinike i privatni zdravstveni, da kažem, sektor zdravstvene ustanove, počinje da se javlja potreba i opšte medicinskog pregleda, jer pacijenti ne znaju u stvari gdje treba da odu, oni znaju samo šta ih muči, ali ono što ne znaju to je gdje treba da odu i obično lutaju. Zato smo znači rešili da dovedemo i koncept opšte medicine, a on će ići i sa kućnom njegovim postavama pacijenta. Testo je dakle ergometrija, funkcionalna diagnostika kompletno, uključuju i farmakološke testove, dopotaminske, znači testove za... Kao što se sve treba za kompletnu dijagnozu. Znači, konsultante iz internetice, to su uglavnom hematolozi, reumatolozi, znači endokrinolozi, tako je, sve zemljeno imamo kod nas kao konsultanta za endokrinologiju. Znači, klasično, ovaj koncentrator za kiselnik koji se ovdje nalazi da ga imamo. Čitava, inače, zgrada je povezana gasovima, dakle, svuda su dopremljeni kiselnik. Ovo je ordinacija gradi hirurg. Ovo je revijal štef, znači tu će se raditi obrade rana, širenje, testi, štvari. Tako to je revijal štef. Trenutno ćete montirati endoskopski kup ovdje, pa je ono će da bude endoskopija, trenutno će nema. Samo kažem, trenutno ćete montirati endoskopski kup. I ovo je soba za oporod. Pa će nam uštinu, ali...
Ovo će ćeva da snimim. Ovo se ulazi u ovom, ali... Možemo, slovo. Ovo će se da se dovoljete. Da, čuđe. Ovo će ćeva. Najte. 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 Vrtnosti opremljene, Schmidtova je oprema nemačka, za stolica tiče General Electric su i dalje aparati,